Sastanak u istočnom Sarajevu održan je odmah po završetku samita premijera zemalja Zapadnog Balkana i predsjedavajućeg savjeta ministara u Sarajevu, koji su prisustvovali i evropski komesar Johannes Hahn i italijanski šef diplomatije Angelino Alfano. Još jednom su potvrđene evropske perspektive regiona, a akcenat je bio na njegovom ekonomskom razvoju. Prilog Dragane Knežević. Očuvanje mira i stabilnosti, evropske integracije, ekonomska saradnja i infrastrukturno povezivanje, opredjeljenje zemalja Zapadnog Balkana. Razgovarano je o inicijativama kreiranja zajedničkog tržišta, bržem protoku roba i ljudi, uklanjanju carinskih barijera. I druge ideje koje bi pomogle ekonomskom razvoju, optimalizaciji naših ekonomskih resursa, a oni su vrlo ozbiljni na Zapadnom Balkanu, i stvaranja tržišta od preko 20 miliona stanovnika. Da je Evropska unija spremna da podrži integraciju Zapadnog Balkana i njegov ekonomski razvoj, poručio je Evropski komesar za proširenje. Ali u ovom kontekstu također ovakvih inicijativa mi smo izvorno bili dosta konzervativni kod procjene njenih efekata, ali evo mislim realno kada se pogledaju neki kratkoročni i dugoročni mogući efekti, govorimo već o mogućnosti nekih novih 80.000 radnih mjesta u regionu. I dok su se na konferenciji za novinare po završetku skupa obratili samo Zvizdić i Han, pažnja medija bila je usmjerena na srpskog premijera Aleksandra Vučića, koji im je pri izlasku iz sale poručio da je svaki razgovor djelotvoran i da je za pohvalu sve dok imamo mir i stabilnost. Nešto kasnije bio je konkretniji i potvrdio da su Srbija i BiH imale skoro istovjetne prijedloge o mogućnosti formiranja zajedničkog tržišta i zajedničkih infrastrukturnih projekata. Mislim da smo po tom pitanju napravili jedan važan korak unapred. Ono što je bilo u prošlosti nismo pominjali, ono što je bilo baš u bliskoj prošlosti nismo pominjali, i to govori o tome kako i koliko želimo da pričamo, razmišljamo i ponašamo se ozbiljno i odgovorno u budućnosti. Ipak problemi nisu gurani po tepih. O njima se itekako govorilo, a po sopstvenom priznanju Vučić je bio najotvoreniji, posebno o problemima sa samoproglašenim Kosovom, čijem je Isi Mustafi, sinu za večerom, jasno stavio do znanja da nema otimanja srpske imovine na Kosovu. Nije bilo problema, ja sam njemu samo rekao, jesi to sam smislio, ti neko pomogao to oko imovine za Srbiju, i to sam rekao i danas, rekao sam za pet stvari danas. Osim pet problema sa prištinskim vlastima, Vučić je na samitu otvoreno i jasno stavio do znanja da ne podržava predstavljanje Kosova državom. Da sam ja o Bosni i Hercegovini govorio nešto nazivajući još nekoga zemljom, kao što se ovdje govori o državi Kosovo i tako dalje, mislim da ni Bosna nije priznala, a mislim da i Evropska unija mora da ima neutralan status, vi biste svi napustili ovaj skup. Ja neću da napuštam skup, zato što uvijek mislim da je važno da govorimo nešto što će da nas spaja. Ono što je interesantno jeste i Vučićeva ocjena na početku samita da je lijepo što će se izaći sa još jednom deklaracijom, ali da se pribojava da će nakon samita opet krenuti svađe i sukobi. Cijeli skup protekao je uz vrlo jake mjere obezbjeđenja. Incidenti nisu zabilježeni.